Ovo je život na silu. Počinje svoju priču Miralem Salčin, koji sa suprugom i kćerkom živi bez novčanih primanja u 16 kvadrata sobe kolektivnog centra u Hrasnici. Nekadašnji borac, a danas na rubu egzistencije. Živim od dobrih ljudi. Ja im sam mnogo za prvo dragom Bogu, pa svim ostalim dobrim ljudima. Da sam ja kao borac, koji je svaki dan gledao smrt ovako, da sam ja zaslužio da on mene stave ovdje. Nisam to, sigurno nisam zaslužio. U jedinom kolektivnom centru u kantonu Sarajevo žive 23 porodice, jedni raseljeni sa teritorije Republike Srpske, drugi sa područja kantona Sarajevo, a tu su i socijalno ugrožene porodice. Svakih 6 mjeseci obnavljaju ugovore, pojašnjava nam Salčin, kako bi svima dokazali da nemaju ništa i imali pravo na boravak. Boravak podrazumijeva struju i grijanje, no vodu plaćaju sami. Dijele jedno kupatilo, WC i 2 mašine za veš, a svako ima i svoj red za čišćenje, iako je njegovo zatvaranje i rekonstrukcija vrijedna 1,5 milijuna maraka, bilo planirano do 2020. godine, to se nije desilo. Postojala je jedna apsurdna kočnica, da tako kažemo, dug od otprilike 30, nešto više od 30.000 konvertibilnih maraka koji je postojao prema vodovodu i zbog toga vodovod nije htio izdati saglasnost. Imamo još samo jedan aneks ugovora koji smo također pripremili, čekam odgovor iz pravobranilaštva i Ministarstva financija. On kad se potvrdi, kanton Sarajevo je time završio svoj dio posla, zaključuje se glavni projekat i federalni nivo koji nosi projekat ide na raspisivanje tendera. Ministar Garibija ističe da je u budžetu za 2020. predviđen novac koji će se dati porodicama za rentu drugih stanova u vrijeme rekonstrukcije kolektivnog centra u Hrasnici. Ukupna vrijednost projekta zatvaranja 121 kolektivnog centra na području Bosne i Hercegovine je 104 miliona eura. Razvojna banka Vijeća Europe osigurala je Bosni i Hercegovini kredit od 60 miliona eura, dok se više od 40 miliona eura osigurava iz domaćeg učešća, a podršku pruža i delegacija Europske unije kroz izdvajanje granta. No, uprkos novcu, izgradnja novih objekata se odlaže. Iz Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice BiH glavnim uzrokom smatraju kompleksne, ali neophodne procedure koje prethode gradnji. Od odluka o socijalnom stanovanju, sporazuma, iznalaženja lokacija, odobrenja lokacija od strane nadležnih općinskih organa i vijeća i tako dalje. Procjene u optimalnim uslovima da se izgrade 82 zgrade na području 45 općina je neki 5 godina. Općina određuje lokaciju na kojoj će se graditi objekat za stalne korisnike kolektivnih centara. Do sada je urađena sanacija ili izgradnja objekata u Modriči, Derventi, Foči i Bijeljini, a u toku su radovi na 2 kompleksa stambenih objekata u Tuzli, tvrde iz resornog ministarstva. U Brčko distriktu nisu započete aktivnosti na izgradnji zbog, kako su nam kazali iz ministarstva, politički neusaglašenog koncepta realizacije. U toku je realizacija 14 projekata i većina će biti završena 2020. godine. Projekti čija realizacija je započeta krajem 2019. godine bit će završeni do kraja 2022. godine. Nakon 8 godina boravka, Miralem Salčin se nada da će ipak svanuti njihovo bolje sutra. Ja se nadam, ali drugi se nadaju, pošto već ima njih koji su ovdje žive po 14 godina, znate. Pa svake godine ići ćemo ove godine, ali uvijek to neko stopira.